Kragujevac je posle nekoliko godina ponovo šahovska predstavnica Srbije. Šampionat koji je okupio sve najbolje što trenutno šahovska Srbija ima, počeo je danas. Tokom svečanog otvaranja učesnike i goste pozdravili su gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović, direktor prvenstva Obren Ćetković i predsednik Nacionalnog saveza Miodrag Bukotić. Ako govorimo o domaćem programu šahovska Srbije, svakako je ekipno takmičenje muškaraca i žena, ili kako ga uobičajeno zovemo prva liga Srbije, najznačajnije, ne jedno, nego najznačajnije takmičenje šahovsko kod nas. I ono se dešava ovoga puta u Kragujevcu, nije prvi put, mi se ovde jako dobro osjećamo. Ambijent, uslovi za igru su izvanredni. To je jedan od uslova, razume se, u kojima ljudi mogu pružiti šakiste, pogotovo maksimum u igri. Da to tako može biti, sigurno postoje neki drugi razlozi, ovoga puta oni su ispunjeni. Naime, ovde je 12 ženskih ekipa, 12 muških ekipa, najjačih. Ovde su naši najbolji igrači i igračice. Uz domaće takmičare, ovde je prisutno 18 veoma jakih igrača iz Evrope, jer po našim pravilima oni mogu učestvati na našem ligaškom takmičenju, što će učiniti ovaj turnir interesantnim i kvalitetnim. Kao i u prethodnih nekoliko godina, najveći favoriti za osvajanje šampionske titule su njen branilac Novosadski šah klub i Kragujevački vodovod u muškoj, te u ženskoj konkurenciji Beogradski bas i Jelica iz Goračića. Poslednje kolo šampionata je na programu 3. septembra.